Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Zbog ugroženosti od poplava, vanredna situacija proglašena je u 15 opština u Srbiji, Čačku, Novom Pazaru, Kraljevu, Arilju, Lučanima, Topoli, Požegi, Bajinoj Bašti, Ivanjici, Raškoj, Ljigu, Rači, Kosjeriću, Prijepolju i u Trsteniku. Usled kiše i izlivanja bujičnih vodotokova poplavljeno je oko 710 domaćinstava i evakuisano 118 osoba, saopštilo je Ministarstvo unutrašnjih poslova. Premijer Aleksandar Vučić rekao je za RTS da će biti proglašeno stanje elementarne nepogode u opštinama koje su pogođene poplavama i da će biti donet program za obnovu. Istakao je da su štete neuporedivo manje nego 2014. godine. Situacija u Srbiji je za sada normalna i stabilna kada je reč o migrantskoj krizi, izjavio je danas prvi potpredsednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, napominjući da bi bilo dobro da naša zemlja bude uključena u razgovore o rešavanju tog pitanja u Evropi. On je podsjetio da među državama regiona postoji dogovor o međusobnoj komunikaciji i informisanju o novim odlukama kako bi se usklađivale mere. Skupština opštine Stara Pazova će sutra na 41. zasedanju razmatrati programe rada za ovu godinu ustanova čiji osnivač je opština, kao i finansijske planove svih mesnih zajednica za 2016. godinu. Na dnevnom redu je i predlog odluke o angažovanju revizora za eksternu reviziju završnog računa budžeta za prošlu godinu, zatim izmene i dopune odluke o opštinskoj upravi, koje predviđaju promene u broju do sada obrazovanih organizacionih jedinica u upravi, ali i u njihovim nadležnostima. Kako nezvanično saznajemo, ovo je pretposlednje zasedanje Skupštine opštine Stara Pazova u ovom sazivu. Opštinska uprava opštine Stara Pazova pozvala je građane Staropazovačke opštine da povodom predstojećih izbora za narodne poslanike 24. aprila mogu vršiti uvid u deo biračkog spiska i tražiti upis, brisanje, izmenu, dopunu ili ispravku podataka u biračkom spisku u zgradi opštine Stara Pazova, kancelarija broj 47 na drugom spratu, radnim danom od 7:30 do 15 časova, najkasnije do 8. aprila ove godine do 24 časa, najkasnije 5 dana pre zaključenja biračkog spiska uz odgovarajuće dokaze. Najkasnije 5 dana pre zaključenja biračkog spiska, birač ima pravo da podnese zahtev da se u birački spisak upiše podatak da će na predstojećim izborima glasati prema mestu boravišta u zemlji, odnosno u inostranstvu. Birački spisak se zaključuje 8. aprila 2016. godine u 24 časa, a po zaključenju sve promjene vršit će Ministarstvo za poslove uprave najkasnije 72 časa pre održavanja izbora. Dodatne informacije mogu se dobiti na telefon 022 310 170, lokal 147. Opštinski odbor Srpske napredne stranke zajedno sa koalicionim partnerima sinoć je prvi predao izbornu listu Srbija pobeđuje Aleksandar Vučić opštinskoj izbornoj komisiji za predstojeće lokalne izbore koje je juče raspisala predsjednica parlamenta Maja Gojković. Svi infrastrukturni projekti i drugi projekti od značaja za građane opštine trebalo bi da se završe, a građani su prepoznali da je sadašnja vlast od 2012. godine vredno radila na tome te da je urađeno sve što je obećano pa i mnogo više, izjavio je za radio televiziju Stara Pazova Đorđe Radinović, nosilac ove izborne liste i predsjednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke. Listu Srbija pobeđuje Aleksandar Vučić su podržali i koalicioni partneri Srpske napredne stranke. Vanredni parlamentarni, pokrajinski i lokalni izbori biće održani 24. aprila. Posljednji lokalni izbori održani su 6. maja 2012. godine. Osmi mart kao Međunarodni dan žena danas je nizom aktivnosti obeležen širom sveta. Povodom Međunarodnog dana žena, članovi opštinskog odbora Srpske napredne stranke su danas u svim mestima opštine Stara Pazova s ugrađankama, pripadnicama lepšeg pola čestitali dan žena, darujući im ruže kao mali znak pažnje. Simboličan poklon opštinskog odbora Srpske napredne stranke, cvet i čestitka našim sugrađankama, izmamio je osmeh na lice i ulepšao im dan predodređen samo njima. Sutra od 8:30 do 14 časova zbog elektromontažnih radova bez električne energije će ostati celo selo Krnješevci.
U Belegišu su sinoć odigrane partije trećeg kola pojedinačnog prvenstva opštine u šahu. Milan Verenčević je pobedio Tadića, Gajin Mariju Stanković skoko je savladao Jovanovića, Azarić je bio bolji od Miloša Stankovića, a partija između Ivića i Vukašina Grčića završena je remijem. Posle trećeg kola na tabeli vodi Milan Verenčević sa 3 poena, po 2 i po imaju Ivić, Vukašin Grčić, Gajin i tako dalje. Sutra promenjivo oblačno, prepodne suvo, posle podne bit će uslova za kratkotrajnu i slabu kišu. Uveče i tokom noći jače na oblačenje sa kišom. Duvaće slab do umeren severni i severoistočni vetar. Minimalna temperatura 5, a najviša dnevna 14 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.